Prijava je podnesena zbog opstrukcija i nejednakog tretmana pri izvršenju presuda iz radnih sporova, čime je došlo do teže povrede prava članova i uposlenika čije interese i prava štiti ovaj sindikat, kao i nanošenja štete po budžet Federacije Bosne i Hercegovine u vidu zateznih kamata, za koju najveću odgovornost nosi premijer Federacije Bosne i Hercegovine. Ovogodišnjim budžetom federacije za ove obaveze određeno je 40 miliona maraka, no dio sredstava prema odluci federalne vlade nakon hitne sjednice 11. aprila preusmjeren je na provedbu novog boračkog zakona. Prvi kvartal isplate po tužbama, to je 13 miliona kajmova. Moram reći da je kamata za tužbe 12%, ona je strašno velika. Obzirom da je usvojen budžet i da je zakon o izvršenju budžeta na snazi, ne postoji pravni osnov da se blokira isplata sredstava. Iz vlade tvrde da za krivičnu prijavu nema osnova, dodajući da je vlada ta koja donosi budžet i raspolaže u skladu sa odlukama parlamenta. Vlada je pristupila jedinom procesu koji može, a to je prijedlogu rebalansa budžeta, te od više stavki u budžetu pokušala naći sredstva, između ostalog iz stavki po osnovu isplata po tužbama državnih službenika i policijskih službenika. I u tome nema ništa sporno. Što se tiče isplata, dakle po tužbama državnih službenika i policijskih službenika, ona nije sporna. Te isplate će se desiti ove godine. Tačnije, nakon usvajanja rebalansa budžeta u visini koju će odrediti parlament zajedno sa vladom, jer su jedini ovlašteni da o tome odlučuju.